Treća je godišnjica od ubistva dvojice policajaca u Sarajevu. Istraga je u toku. Ubice još uvijek nisu uhapšene. Preslušano je na stotine svjedoka, ali konkretnih pomaka nema. Pucanje na policajca je pucanje na državu, poruka je koja se mogla čuti protekle 3 godine. Pucnjava u ranim jutarnjim satima. Ubijen policajac Adis Šehović na licu mjesta. Njegov kolega Davor Vujnović teško ranjen i ubrzo preminuo na Sarajevskom kliničkom centru. Naoružana grupa koja je planirala ukrasti automobil u sarajevskom naselju Alpašino polje izrešetala je vozilo u kojem su bili Šehović i Vujnović. Nisu stigli upaliti ni rotaciju. Šehović ima suprugu i sina, a Vujnović suprugu i dvoje djece. Pa Adis i Davor su bili prvo kao kolege, kao naši dugogodišnji poslanici s kojim sam ja radio više od 20 godina, bili su, ne znam, teško je to opisati kako su bili. Znači, bili su izuzetno dobri momci, obojci, i jedan i drugi. Bili su dobri policijski službenici, radili su svoj posao profesionalno, ali evo, nažalost, desilo se što se desilo. 30. novembra 2018. godine uhapšeni su Srećko Trivković, Miloš Obradović i Stefan Samardžija. Njih trojica su nekoliko puta u nekoliko godina privođeni i puštani. Istraga traje 3 godine, od toga je Miloš Obradović, koga ja zastupam, proveo 9 mjeseci u pritvoru, iako smo mi svo vrijeme tvrdili da on posjeduje kvalitetan alibi, da nije mogao biti na licu mjesta, ali to nije urodilo plodom. On je proveo 9 mjeseci u pritvoru. Iz tužilaštva kantona Sarajevo nisu željeli davati bilo kakve informacije. Rasvjetljavanje ubistva policijskih službenika MUP-a kantona Sarajevo Adisa Šehovića i Davora Vujanovića prioritet je u radu tužilaštva kantona Sarajevo. Međutim, budući da se radi o izuzetno kompleksnoj istrazi, saopćavanje bilo kakvih informacija iz predmeta moglo bi ugroziti istragu. Komisija za sigurnost kantona Sarajeva bila je dio tima za istragu. Tvrdili su da je ovaj slučaj prioritet. Zvonko Marić, kao bivši član komisije, tvrdi da istraga ima pomaka. Čini mi se u oči ove godišnjice da ohrabruje podaci da je nakon opsežne istrage, kada je se moralo eliminirati bezbroj tih dokaznih, po znacima navoda, materijala i svesti na ono pravo, čini mi se da su ohrabrujuće vijesti iz prostog razloga što su sve snage date, jer su i napokon prevladala je struja u MUP-u koja zna da bi to doprinjelo povratku ugleda policije, da će dati sve. Istraga se dugo vraćala na početak. Kako tvrde naši sagovornici, na ovom predmetu rade profesionalci. Svi su sigurni da će biti potrebno vrijeme, ali da će ova ubistva biti završena hapšenjem ubica. Dragan Njoković, bivši policijski službenik, tvrdi da je i sam tokom karijere imao slične situacije. Radio je na istrazi različitih ubistava. Kako god se sva načinilo vizavi indicija, kad si unutra, kad to radiš, tek tada možeš shvatiti šta znači, pod navodnicima, znat ko je, recimo, ubio, a da je sasvim drugo i sasvim različito dokazat, odnosno prikupljenim dokazima omogućiti da taj neko bude presuđen. Vrlo često nekom je cilj istragu voditi u pogrešnom smjeru. To se dešavalo, ali činjenica je, kako tvrde naši sagovornici, da ubice nisu samo ubice. Ti izvršitelji nisu sami počinili to krivično djelo, naravno da neko stoji iza toga. Zbog novih saznanja i informacija o krivičnom djelu ubistva, poligrafski je testirano 39 osoba, izuzeto je oko 100 video nadzora koji su vještačeni. Upućeno je više zahtjeva Interpolu i Europolu, potom je ostvarena saradnja sa 8 država. Sa Sjedinjenim Američkim Državama, Kanadom, Njemačkom, Velikom Britanijom, Slovenijom, Srbijom, Hrvatskom i Crnom Gorom. Mi nemamo nikakvih zvaničnih saznanja u kojoj fazi istraga, dokle je došla, da li se nešto konkretno dešava, da li ima napretka. Mi u ovom trenutku ništa o tome ne znamo. Iskusni policajci koji rade na poslovima krvnih delikata kažu da ako se u prvih 48 sati ne pronađu dokazi i ne krene ka rješavanju ubistava, onda je svakim danom sve teže. Manje je dokaza, svjedoci su manje prisutni. Svugdje u svijetu je ubistvo policajaca nulti prioritet i tu nema ograničenja ni sredstava, ni materijalno-tehnički, ni ničega drugoga. Očigledno, ne znam, bojim se da neki nisu shvatili da istraga oko ubistva policajaca u suštini isto koji neko djelo, krivično djelo koje je neznatnije društvene opasnosti. Bojim se da smo došli do toga. Kad ubiju policajca na dužnosti, moraš biti svjestan da samo slučajno to nisi bio ti, nego on ili ona. Da će onaj koji ih je ubio, ako ga ne nađeš,
ubit opet. A svi iz njegovog okruženja, čak i oni koji ga ne poznaju, nego ljudi iz tog miljeja, procijente da ubiti policajca i nije tako strašno. A to je nedopustiva i strašna poruka po nas. Naređena su DNK, biološka, balistička i druga vještačenja, uključujući i zamolnice za međunarodnu pomoć zbog pribavljanja podataka i saslušanja van Bosne i Hercegovine. Bilo je krivih tragova, čini mi se, i na neki način jedne vrste opstrukcija. I na krivom putu su u određenom trenutku bili, ali ono kada smo radili u Komisiji za sigurnost, znao sam da ima postoje opstrukcije, barem se tako ljudi koji su rukovodili tom istragom, žalili i na neki način da su bili sasvim blizu, pa je onda bilo riječi o donošenju odluke da se da onima koji pomognu u istrazi novčana sredstva, međutim to je uskraćivano i tako dalje. Ne dati odgovor na ovo, znate, to je deprimirajuće, djeluje i na policiju, i na javnost, i na porodicu ubijenih, znači na sve ovo, jednostavno bezbjednost, sve dok se ovo ne riješi. Šta god da uradi Ministarstvo unutrašnjih poslova, a ima i dobri stvari, ne možemo reći da nema, uvijek će biti pod lupom što nije otkriveni ubice Davora i ovoga Adisa. Advokat Darka Eleza Duško Tomić prošle godine za oslobođenje je izjavio da će Elez otkriti imena ubica. Međutim, Elez ima novog branioca i priča je promijenjena. Njegov branilac Senad Kreho rekao je da Elez ne zna ništa o tome. Napomenimo i to da su i istražioci tokom istrage došli do saznanja da je kritične prilike na Alpašinom polju korišten američki broj mobitela, koji je kasnije bio aktiviran u Bijeljini. Međutim, ko je koristio sporni broj i koga je pozivao, nije otkriveno ni do danas.